Pozivam vas, deco Svetoga Save, da se već u četvrtak uveče na Spasovdan slavu Beograda okupimo u Slavskoj litiji posle svete liturgije sa moštima velikog i divnog svetitelja Božijeg iz naših vremena, svetoga Ave Justina Ćelijskog, i da molitveno i saborno prizovemo blagoslov Božiji na grad ovaj, na zemlju ovu i narod naš i na čitav svet. Neka nas sve jedan u Trojici Bog, Otac i Sin i Sveti Duh, blagoslovi.